Sednici Skupštine koja je održana u Velikoj sali Crvenog krsta Zrenjanin prisustvovali su članovi omladinske terenske jedinice Crvenog krsta, volonteri Crvenog krsta kao i gosti predstavnici gradske vlasti, Sportskog saveza grada Zrenjanina, Saveza za školski sport Crvenog krsta Srbije i Crvenog krsta Novi Sad. Pored njih prisutni su bili i članovi 16 organizacija iz Srbije kao i gosti iz Banja Luke i Arada. Pomoćnik gradonačelnika Simo Salapuro istakao je da je značaj omladinske terenske organizacije Crvenog krsta i volontera ogroman i da su oni imali 33.000 volonterskih sati na raznim manifestacijama koje je grad organizovao u 2018. godini. Želeo bih da se zahvalim i da iskažem dobru saradnju koju grad Zrenjanin ima sa gradskom organizacijom Crvenog krsta, naravno i da svim našim volonterima čestitam na tako uspešnoj saradnji, na toliko različitih aktivnosti i naravno da se nadam da ćemo u narednom periodu imati još bolju saradnju. Prema rečima Biljane Cvetković iz Crvenog krsta Srbije, organizacija Crvenog krsta u Zrenjaninu je jedna od najboljih organizacija u Srbiji. A ono što je posebno izdvaja jeste velika pažnja koju posvećuje mladima, jer su upravo mladi volonteri oni koji su uključeni u sve programske aktivnosti i akcije Crvenog krsta. Ovde smo imali priliku da vidimo prezentaciju samo dela onoga što Crveni krst Zrenjanin radi, odnosno što rade mladi volonteri ove organizacije u saradnji sa stručnom službom Crvenog krsta Zrenjanin. Svakako je uvek dragoceno za Crveni krst Srbije da dođe u organizaciju Crvenog krsta, da oseti neposredno taj duh mladih, a lepa je stvar danas što Crveni krst Zrenjanin je ugostio i mlade volontere iz ostalih sredina, što pokazuje da Crveni krst Zrenjanin je prepoznat i od drugih organizacija Crvenog krsta kao jedna od organizacija koja može služiti kao primer rada sa mladima. Na sednici Skupštine omladinske terenske organizacije predstavljeni su rezultati rada u 2018. godini i prezentovani su planovi za ovu godinu. Prvenstveno obeležavamo Svetski dan zdravlja 7. april i želimo da istaknemo važnost mladih i važnost naravno zdravlja i bavljenja sportom i naravno ulogu volontera Crvenog krsta kao pokretačke snage Crvenog krsta. Danas na sednici Skupštine omladinske terenske jedinice istakli smo naš veoma velik udeo u radu celog rada u 2018. godini, pošto su mladi volonteri Crvenog krsta Zrenjanin ostvarili preko 33.000 volonterskih sati tokom protekle godine i želeli bismo naravno da se zahvalimo svim gostima na dolasku i našim volonterima na veoma velikom zalaganju tokom prošle godine. Iz omladinske terenske organizacije Crvenog krsta Zrenjanin za naredni period najavljuju nastavak svih dosadašnjih aktivnosti i unapređenje rada i saradnje sa ostalim organizacijama Crvenog krsta, ali i drugim dosadašnjim saradnicima van ove organizacije.